Smisao salavata, pitanje treće, smisao salavata i njihov tefsir, jer je poslanik sa osam najbolje stvorenje, zbog čega onda mi dovimo za njega i šta trebamo osjećati tada. Mi dovimo poslaniku sa osam, mi time iskazujemo našu ljubav prema poslaniku sa osam. I našu ovisnost o njemu u smislu dostave od stvoritelja za uđenu vjere, jer da mi on dostavio vjeru. Pa poštovati poslanika znači uvažavati ono čime što nam je uzvišeni Allah, čime nas je počastio, to je islam, s jedne strane, i s druge strane njega kao poslanika, jer ga uzvišeni Allah poslao. Židovi su ubijali svoje poslanike, a mi našeg poslanika hvalimo i veličamo, izdižemo ga na stepen koji mu pripada. Ne dižemo ga mimo tog stepena da mu dajemo nešto od ljudskih osobina, zato kažemo wa anna rasulallah وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ, da je, svjedočimo da je poslanik Muhammed njegov rob i poslanik. Znači rob nema ništa od božanskih svojstava, ali ima poslanstvo kojim mi nismo počašćeni. Pa i to znači ovaj uvažavanje poslanika sa osreme, znači odaždivanje naredbi stvoritelja tebara. Jer ne može Allahovog poslanika sa osreme voliti osim vjernička duša. Hajte mi naći čovjeka koji ne klanja, ne posti i dan i noć sallallahu ala rasul, ja rab, ja rabbi salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Tako čovjek koji ne klanja, to je nemoguće. Znači samo čovjek vjernik koji osjeća vjeru, znači u svojoj duši, u svome srcu, on je taj koji znači daje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem znači pravo i mjesto koje zaslužuje. Pa je to znači odazivanje na, i ne znam da čovjek kaže, mi ne moramo znati mudrost svega. Mi znamo da je uzvišeni Allah naredio nešto. Znamo da im naredio da klanjamo akšam 3 rekjata, da bacimo 7 kamenčića, da obiđemo 7 puta oko Kjabe. To nam je naredio i to je završeno. Dok nam je uzvišeni Allah naredio, mi se tome pokorimo i ne moramo znači dati mudrost svega što je jeli, propisano.